Profesor dr. Marinko Žuvela sa prve hiruške klinike iz Beograda obavio je juče 6 složenijih hiruških zahvata na novopazarskoj hirurgiji zajedno sa lokalnim hiruškim timom. Da su operacije uspešno obavljene i da je zdravstveno stanje pacijenata zadovoljavajuće, potvrđeno je jutros nakon vizite. Inače, sam dolazak ovog eminentnog stručnjaka u Novi Pazar rezultat je dobre saradnje i ranije potpisanog sporazuma između Novopazarske opšte bolnice i Kliničkog centra Srbije. Radno i naporno bilo je juče, naročito u produženoj drugoj smeni na hiruškom odeljenju Novopazarske opšte bolnice, specijalista opšte i subspecijalista digestivne medicine, profesor dr. Marinko Žuvela sa timom lekara iz Novog Pazara, uspešno je obavio 6 operacija. Sve su to bili složeni pacijenti, mogu da kažem da Novopazarska bolnica ima vrlo dobar hiruški tim, ali mogu pohvaliti i anesteziju, instrumentari koji su vrlo obučeni. To su bili pacijenti koji su sa teškim plućnim oboljenjima, sa srčnim oboljenjima, sa stentovima i sve je prošlo bez ikakvih incidenata. Tako, kile su bile malo zahtevnije da raz, sve su to bili redu ponovne operacije, tako da smo stirali 3 hiruga, 2 specializanta, oni su se menjali. Nažalost, ja sam sve vreme bio savio, tako se mora. Direktor Novopazarske opšte bolnice, dr. Meho Mahmutović, izrazio je zadovoljstvo uspešno obavljenim poslom. Ovo je deo saradnje, nastavak saradnje između Ministarstva zdravlja, u ovom slučaju prve hiruške klinike i opšte bolnice Novi Pazar. U narednom periodu do nove godine ćemo imati niz gostovanja veliki poznati hiruških imena našeg zdravstva, koji će ovde sa našim kolegama raditi složene operacije. To je mogućnost da naši doktori uz njih steknu još veće iskustvo nego što do sad imaju i da saradnja između Beograda i Novog Pazara bude na način kakav bi mi želili za dobrobit naših pacijenata. Ministarstvo zdravlja je dalo maksimalnu podršku opštoj bolnici Novi Pazar i ovo što je danas profesor Žuvela uradio, to je zaista zaslužilo veliku pohvalu. Kao što je profesor najavio, vizita je jutros potvrdila. Pacijenti su zdravstveno stabilni i dobro se oporavljaju. Koristim priliku da se zahvalim celoj ekipi, pogotovo doktoru Žuveli, koji je profesor doktor. Oni najbolje znaju koliko je i šta to uspjela, ali čim su na nogama dobro. On je juče bio najteža operacija i zato oni danas najbolje izgleda svih pacijenata. Ovi drugi pacijenti su isto sasvim u redu, svi su ustali na noge, što je jako bitno. Ima dosta starijih ljudi koji imaju druge bolesti, komorbiditet, koji su gojazni i tu su uvijek moguće sve komplikacije. Jako je bitno da se pacijenti posle operacije dignu na noge, a hvala Bogu, ovaj narod ovde vidi, ono se diže, ništa mu nije. Šta god da smo mi uradili, evo ih šetaju i ništa im nije. I nas je fil kući otići za koji dan, neki danas odmah, a neki za dan dva, zavisi kakva je bila operacija. Za novopazarske hirurge rad u timu sa vrhunskim stručnjakom je, kažu, dragoceno iskustvo. Mi smo također te pacijente i slične operisali, ali svakako da usvajanje novih tehnika koje je profesor juče prikazao svima nama će nam u mnogome pomoći u daljem radu. Za mene je bila kao hirurga sa 30-godišnjim iskustvom iz hirurgije i izazov i zadovoljstvo i neopisiv događaj biti njegov asistent i asistirati sve vreme. Direktor opšte bolnice dr. Meho Mahmutović je najavio da će i u narednom periodu u Novi Pazar dolaziti poznati stručnjaci iz oblasti hirurgije, a sve u cilju obezbeđivanja uslova da zdravstvena zaštita bude podjednako dostupna svima, zbog čega je i potpisan sporazum o saradnji sa Kliničkim centrom Srbije.